Za sanaciju krova Hemijsko-medicinske škole u Vršcu, koja je osnovana 1977. godine, biće utrošeno 11 miliona i 140 hiljada dinara. Ovom prilikom se zahvaljujemo pokrajinskom sekretarijatu na izdvojenim sredstvima koji će nama mnogo značiti, jer je zaista krov bio u lošem stanju i zarad bezbednosti dece, zaposlenih i roditelja. Osnovna škola Šamu Mihalj iz Bečeja, koja ima i svoje izdvojeno odeljenje u naselju Poljanica, finansiraće sanaciju školskih objekata sa nešto više od 11 miliona dinara. Jako je potrebno za hidroizolaciju i za promenu vrata, prozora, znači za održavanje jedan deo zgrade što škola poseduje. Dodelom sredstava za 14 osnovnih i jednu srednju školu sa teritorije AP Vojvodine, finalizovan je julski konkurs Pokrajinskog sekretarijata za obrazovanje, koji je raspisan nakon prvog rebalansa budžeta pokrajine, sa još dodatnih 400 miliona dinara za rekonstrukciju, adaptaciju, sanaciju i investiciono i tekuće održavanje školskih objekata. Radovi su veoma raznoliki kod ovih škola, počev od sanacije krovova, zamene stolarije, poda, u nekim slučajevima i grejanja. Tako da smo pokušali da postignemo neki sklad u smislu potreba i naših finansijskih mogućnosti. Prema rečima pokrajinskog sekretara za obrazovanje Žolta Sakalaša, u školsku infrastrukturu je ove godine do sada uloženo oko 1,7 milijarde dinara.